Braćo i sestre, dragi studenti, ne znam da li ste čuli za pojam duhovna desperacija. Možda ste se našli pred zidom. A šta je ta zapravo duhovna desperacija? To je trenutak kada čovjek, ja i ti, ne želimo priznati naše grijehe. Niti želimo se ispovijedati, dakle ne želimo priznati grijehe u ispovjedalnici, svećeniku koji nam jeste Boga tamo, niti u svom osobnom ispitu savjesti te grijehe priznati pred Bogom. I to je vrlo opasno. Dakle, tu se događa duhovni fijasko. Potpuna desperacija. Što ću sad? Ne, ništa. Zašto nam je tako teško priznati krivicu? Zašto mnogi ljudi ne žele uvidjeti taj problem u sebi? Zašto? Zašto mi to ne želimo? Ne znam da li se vama ikada dogodilo da bili ste super prijatelji, friendovi sa drugima, ali u jednom trenutku neki jedan segment, možda ne samo jednokratno nešto, ali neki segment života nije išao kako to očekivala ona druga strana. I što su napravili? Isključili su vas iz svoga društva, iz svojih prijateljeva. Zato što nešto jedno tamo nije štima. Ili možda to smo mi napravili. Neko je super prema nama, ali u jednom trenutku ej, zasmetalo mi nešto kod njega. Pa sad ću ja njega izbaciti. Sad on više neće biti moj prijatelj. Ne želim više imati s njim posla, nikad. Braći i sestre, to je činjenica te naše duhovne desperacije. Ako to se nama događa, ako to se meni događa, onda moram poraditi na sebi. Na koji način? Kroz svakodnevni ispit savjesti. Kaže pismo, pravednik 7 puta po danu sagriješi. To znači stalno sagriješi. Ali zato je nama darovano Božje milosrđe o kojem čitamo. Od samog početka Svetoga pisma, skroz do na kraj Svetoga pisma. O Božjem milosrđu. Zato svatko od nas ima pravo na to Božje milosrđe. Jer ako ne shvatimo potrebu za Bogom, ili bolje ovako reći, ako ja ne vidim da sam griješan, nikada neću u sebi imati potrebu za Bogom. Nikada. Jer kad sam ja, onda meni niko drugi nije potreban više. Ali kad sam slab, kad sam griješan, onda svaki put dođem pred Boga. Znate što u mojoj sobi visi jedna slika milosrđa Isusa, malo manja, ne bi ona mi stala tamo na zidu, ali malo manja. Ja svaki put kad se ustanem, svaki put kad dođem u svoju sobu, i onda mi se sad rekne u oči. I onda ponekad ne mogu ga pogledati, jer znam da sam pogriješio tijekom dana. Nisam htio, ali ta slabost, taj neki grijeh mi se nametnuo. O tome govori Sveti Pavel u poslanici Rimljanima. Ali susretnem se sa tim milosrdnim pogledom Isusa koji želi mi oprostiti svaki grijeh. Onda poljubim tu sliku. Braćo i sestre, možda svima nama je takav trenutak potreban. Trenutak suočavanja sa Gospodinom. U četiri oka. U četiri oka. Ti njega gledaš, on tebe gleda. Zato što ljudi koji ne vidu potrebu za osobnim obraćenjem, oni traže čudesa. Onda idu vamo, tamo, čudo, čudo, dogodilo se čudo. Ako nije se dogodilo, ništa ne vidite. Ona je pao, ona je legao, ona je lepti, ona je visi, i tako dalje, znate kako to bude. Zapravo, takav tip čovjeka samo traži emocije, euforiju, a ne želi raditi na sebi. A to se suprotstavlja Isusovim riječima o gubitku života, o potpunom umiranju sebi. Jer to Isus govori na temelju svoga života. Kaže Isus, ako ne izgubite svoj život, nećete ga dobiti. Ako ne mrzite svoga života, nećete dobiti život. Pa onda mi se možemo pomisliti, ma kako to? Isus daje život. A mi sada da mrzimo taj život? Ne. Sad pogledajte. Slušajte ovo. Na grčkom jeziku ima
dvije različite forme koje nam govore o životu. Jedan život jest zoe, to znači život vječni, to je život koji dolazi od Boga. Bog je život, Bog daruje taj život. I druga vrsta života jest psihe. Psihe. Dakle, ono što će nestati, to je u nama ta vegetativna duša koja će jednog dana nestati. To je život i njegov. Znate, dakle, to su dva različita života. I sada kada nam Isus danas govori u evanđelju da moramo izgubiti taj život, on misli na to psihe. Taj život moramo zamrziti. Jer taj život ima porijeklo u ovome svijetu. To su sve naše navezanosti na ovaj svijet. Na naš komoditet. Dragi moji, došli su neki Grci pokloniti se Bogu u svetište, u Jeruzalem, čitamo današnji evanđelju. Grci, ali pretpostavljamo su to bili Židovi, grčki Židovi. Znate, Grci, to su filozofi, velike glave i tako dalje, oni stalno kopaju po knjigama i njima je važna mudrost. Samo mudrost, ništa drugo. I oni su htjeli vidjeti Isusa. A znate zašto su ga htjeli vidjeti? Zato što u 11. poglavlju, a to je 12. poglavlje današnje evanđelje, u 11. poglavlju piše da je Isus oživio Lazara. E sad pazi, ako bi neki tamo, ne znam, svećenik oživio nekoga, bez televizije, bez interneta, do sutra svi bi znali skroz do Australije što se dogodilo u Osijeku. Tako se dogodilo onim Židovima grčkog podrijetla, koji su tražili senzaciju. Oni su htjeli vidjeti Isusa samo zbog senzacije, samo zbog čuda, samo zbog euforije, samo zbog emocija. I što njima Isus radi? Ne znam da li ste pažljivo slušali te odgovore. Ali Isus odgovara sasvim nešto deseto. Isus im govori o križu. O križu. Kako je znao njihovo srce. Pogledajte li ovo. Kako Bog zna tvoje srce. Inače, Ivanovo evanđelje malo je komplicirano. Ali Ivan na vrlo pametan način učinio jednu stvar. On je napisao samo 7 čudesa. Zapisao, opisao 7 čudesa koje je učinio Isus. 7. Dok gledate sinoptičke evanđelje, dakle po Mateju, po Luki i po Marku, onda tamo stalno ćete vidjeti čudo, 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 čudo i tako dalje. Pozdravio tamo negdje je skočio i tako dalje. Ivan tako ne govori, samo 7 čudesa. Ali najveće čudo iz tih svih čudesa je Isusova smrt i uskrsnuće na križu. Isusova smrt i uskrsnuće na križu. Braćo i sestre, možemo izvući pouku iz nas. Gospodin želi da zavolimo križ, da ga ne izbjegavamo, nego da ga zavolimo. U svjetlu molitve, u svjetlu Božje riječi, taj će se križ javiti na sasvim drugi način. Svi žele brzo riješiti se križa, brzo ga odmaknuti od sebe. Ali to nije put evanđelja. To nije Kristov put koji On nam nudi. On želi da radimo na sebi. On želi da budemo postojani. On želi da budemo njegovi poslužitelji, služitelji. Tko je to služitelj? Danas čitamo. Mi imamo pojam sluge koji će Isusu sad prati noge, koji će, ne znam, ići za njim, nositi neki baldahin, kišobran, suncobran. To nije sluga. To nije u tom vidu. Biblijski sluga je čovjek čista srca koji hoda s Isusom. A tamo gdje je Isus, tam će biti taj njegov poslužitelj. Tamo ćeš biti ti, brate i sestri. Zajedno s Isusom. Ako se sjetimo kralja Davida, današnji je, evo, 51. psalm koji smo čitali, pjeva, onda dobro znademo da kralj David malo je pogriješio u svom životu. Drugim riječima, on je zabrljao. On napravio više teških grijeha. Onako ja ću samo dva reći koje mogu isčitati iz Svetoga pisma. To je preljub sa Betševom, ali isto tako on je prebrojio svoja vojska. Mi svi želimo da bude što više ljudi. Znate kako bori kad su grupe tamo prazne.
Pa gdje su ti ljudi, što sad radi? Dobro, možda su otišli na krk, na rečenje, super, komu hvala, molimo zajedno. Ali mi svi patimo od tih nekih brojki, to nas muči. I onda Bog je rekao Davidu, Davide, čuj, pa to nije dobro. Jer ti nemaš pouzdanja u mene, nego ti se želiš pouzdati u svoju snagu, u svoja vojska. I onda, nakon preljuba, gospodin dotaknuo smrću sina njegova, Davidova, i tako to se sve odvijalo kasnije kako znam. I David je plakao, molim gospodina da se smiluje. Međutim, činjenica grijeha je bila jednostavna. To je bila činjenica grijeha. I sad pazite, David piše jednu predivnu molitvu. Onaj 51. psalm. Ja bih vas molio danas, kad dođete kući, uzmite stari zavjet, psalme, 51. psalm, smiluj mi se Bože po milosrću svoj. I tamo piše David ovako, čisto srce stvori mi Bože i duh postojan obnovi u meni. Operi me svega od moje krivice i od grijeha me mojeg očisti. Brate i sestro, ja bih želio da svatko od nas moli tu molitvu. To je jedan redan, vrlo lako ćete ga zapamtiti. Ili s mojim riječima, čisto srce stvori mi Bože, duh postojan obnovi u meni. Čisto srce stvori mi Bože. Jedini naš duh koji mi imamo prema Bogu je to čisto srce. Na zemlji smo zbog toga da naučimo ljubiti. I naš najveći dug je baš čisto srce. Dakle, ljubav prema Bogu i prema drugom čovjeku, odnosno bratu, sestri, bližnjom. Braću i sestre, izbjegavanje odgovora o sebi, izbjegavanje dok ispita svakodnevnog savjesta, udaljuje nas od Božih raširenih ruku. Udaljuje nas od Boga Otca, od njegova milosrđa, a On svakome želi darovati to milosrđe. Čitam sam jednu knjigu i nešto nevjerojatno sam naišao tamo našao. Kaže autor, Bog nikada neće okrenuti svoja leđa, da bi pokazati leđa, zato što je postojan u ljubavi. On jednostavno voli, jednostavno ljubi, zato što jest. Bog je ljubav. Prva poslanica Ivanova, 9. poglavlje, 4. Bog je ljubav, ali čovjek prekida savez, čovjek prekida savez, to Biblija kaže, i odlazi od Boga, Otca milosrđa. Braćo i sestre, u svima nama postoji ta psiha, to je taj dio tebe koji ti stalno kljokaš sa različitim stvarima koji imaju poreklo u ovom svijetu. Bilo da je to televizija, bilo su isprazni razgovori, tri knjige, isprazne knjige i tako dalje i tako dalje. I ti jednostavno hraniš to psihe, tu psihu, ajmo tako reći, baš tim stvarima. Ako ne rješavaš svoje grijehe sa Bogom, ako ne ideš na svetu ispovijed, braći i sestre, u većini slučajeva psihička bolest dolazi nakon grijeha. To je činjenica grijeha, jer grijeh puno toga obećava, a na kraju sve oduzima i uništava psihu. Braćo i sestre, vrijedi o tome danas malo razmotriti i razmišljati. Nemojmo dopustiti da raste naš ego, nego da naš ego, ono psihe, da umire, kako bismo se rodili za život, zove život vječni. To od tebe i od mene danas zahtjeva Gospodin.